Obilježen je Međunarodni dan sjećanja na žrtve Holokausta. Generalna skupština Ujedinjenih nacija 2005. godine donijela je zvaničnu rezoluciju o obilježavanju ovog dana. Rezolucija apeluje na sve članice Ujedinjenih nacija da poštuju sjećanje na žrtve Holokausta, čime se želi pokazati odlučnost da se pomogne u sprečavanju čina genocida u budućnosti. Povodom dana sjećanja na žrtve Holokausta, komemoracija je održana u dvorani Jevrejske opštine u Sarajevu. Centralna komemorativna akademija, minuta šutnje i odavanje počasti. Upaljeno je 6 svijeća u znak sjećanja na ubijanje 6 miliona Jevreja. Dio je ovog kratkog filma prikazanog na Centralnoj komemorativnoj akademiji povodom obilježavanja Dana sjećanja na žrtve Holokausta. 27. januar 1945. godine datum uzet kao Dan sjećanja jer je Crvena armija na ovaj dan oslobodila 7500 zatvorenika koje su za sobom ostavili nacisti u najzloglasnijem koncentracionom logoru Auschwitzu. Istorijska istina da je nacističko uništavanje i istrebljenje Jevreja nesumnjivo bio planski, organizirani, ciljani, najsistematičniji genocid izvršen u historiji ljudske civilizacije. Iako je evropska praksa da jedna demokratska zemlja ima zakon kojim se zabranjuje negiranje, minimiziranje, opravdavanje ili odobravanje holokausta, zločina genocida i zločina protiv čovječnosti, u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine još uvijek nema saglasnosti o ovom zakonskom rješenju. U vezi sa zločinom genocida i ratnim zločinima, neophodno je što prije i u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine usvojiti dva zakona. Zakon o zabrani i kažnjavanju djelovanja neofašističkih organizacija i zakon o zabrani i kažnjavanju poricanja holokausta, genocida i zločina protiv čovječnosti.